U osmom kolu Košarkaške lige Srbije, Košarkaški klub Pirot u Pančevu poražen od Tamiša 71-65. Najefikasniji u našem timu bio je Vladimir Đorđević sa 17 poena, Pantić imao 7 poena i 9 skokova. Kod domaćina najbolji i najefikasniji bio je Krstanović sa 17 poena. U narednom kolu, u sredu od 18:30, Košarkaški klub Pirot igra u hali K sa ekipom Sloge iz Kraljeva. Rukometašice Pirota ostvarile su i petu pobedu u prvenstvu prve ligi isto grupa B, pošto su savladale drugu ekipu RTB Bora sa 37-22, poluvreme 20-12. Za igračicu utakmice proglašena Ivana Ćirić, ona i Jelena Stojanović bile su najefikasnije sa po 8 golova, Mila Potić je postigla 6. U gostujućem timu najefikasnije je bila Sara Radović sa 8 golova. U narednom kolu ženski rukometni klub Pirot gostuje u Negotinu, gde se sastaje sa ekipom Hajduk Veljka. U petom kolu prve ligi isto grupa B za rukometaša, omladinski rukometni klub Pirot je na gostovanju Aleksincu poražen od istoimene ekipe rezultatom 38-25, poluvreme 18-10. U našem timu najefikasniji je bio kapiten Cvetković sa 7 golova, Stepanović i Gogov postigli su po 6. Pobedom 2-0 protiv BSK u Bogovini u subotu, fudbaleri Tanasko Rajić osvojili su titulu jesenjeg prvaka zone Istok. Osvojili su 36 bodova, koliko i drugoplasirani Hajduk Veljko iz Negotina, ali naš klub ima mnogo bolju gol razliku. Jedinstvo je juče u Pirotu igralo nerešeno 1-1 sa ekipom OFK 0-19 iz Zaječara, pa je prvi deo prvenstva završilo na 9. mestu sa 18 osvojenih bodova. Treći pirotski zonaš, fudbalski klub Senjak, je poražen u Pirotu 1-2 od Bora i posle prvog dela prvenstva je na 11. mestu sa 16 osvojenih bodova.